Ajde, idi tamo do zida. Šutiramo pod loptu. Tamo idi, tamo. Idi tamo. Idi, Mateo. Idi, tako, tako, tako. Dobar. Tri. Četiri, ajde. Ova! Wow, bravo! Ajde! Bravo! Ajde. Bravo. Bravo. Ajde. Opa. Bravo! Ajde tamo. Idi. Tako. Evo ga. Bravo! Ajde još jednom. Ajde. Bravo! Uuu, desi je šutno čak. Ajde, polako. Bravo! Kaži, za koga navijaš? Da. A koliko imaš godine? Matea. Ne, ovamo, ovamo, Mateja. Ajde, uzni loptu i dođi ovamo, ajde. Ajde, uzni loptu i dođi ovamo. Bravo, ajde. Bravo, ajde. Ajde, dođi ovom digom, ajde. Daj mi. Tako. Ajde, uzmi loptu. Bravo! Šta je to? To trešnje?
Mateja, koliko imaš godina? 11. Jeli, koliko imaš godina? Mateja? A za koga navijaš? Ej!